يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال روجت للموت سرا بين أحراش الضلال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru se svjetova, milostivom, samilostnom, vladaru sudnjeg dana, koga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala počasti uputom, taj će biti srećan na ovome i na onome svijetu, a komu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uskrati uputu, njemu nema spasa ni sreće ni na ovome ni na onome svijetu, pa molimo Allaha, gospodara se svjetova, da budemo od upućeni i srećni. Amin, ya rabbal alamin. Noćas ćemo, ako Bog da, inšala, uzeti jednu novu temu, jedno novo poglavlje, a to je sifati ili svojstva, odlike prave vjernice. To će biti možda jedan ili dva dersa, neće biti više. Šejh Husein Jakub, dobro ga znate, ko prati internet i prati njegove dersove, sigurno zna da je jedan možda od najvećih alima današnjice. Spomenuo je oko 100 odlika prave vjernice, oko 100 odlika po kojima treba da se prepoznaje prava vjernica. Pa on na samom početku spominje da je žena ili djevojka ili to žensko biće, stvorenje, stvar koje uništava narod i podiže narod, koja je uspjela, žena kao žena, kao pojava, koja je uspjela da uništi prve civilizacije, prve narode, jer kad su se te prve civilizacije upustile u nemoral, kad su ženama dali prednost više nego što su trebali da daju svojim životnim ciljevima, onda su te civilizacije propale. Pov navodi da su nevjernici skontali da je žena oružje preko koga mogu da unište muslimane ili sa kojim mogu da unište ummet muslimanski, pa su pokušali i to im je uspjelo. Čak on navodi da su nevjernici pokušali da unište muslimane sa drugih strana, pa su razmišljali šta bi to bilo najlakše i koji bi to bio način najlakši. Pa su rekli, hajde da razbijemo muslimansko jedinstvo. Pa su vidjeli da to nije najlakši način, iako je kasnije i uspjelo da se razbije muslimansko jedinstvo i da su se podijelile države, da se muslimani podijelili i onda su i upropašteni. Ali bilo je nešto prije toga ili način lakši od toga. Pa su rekli, hajde da im uništimo Kur'an. Pa su rekli, onda i Kur'an nije lahko uništiti. Hajde da im porušimo Kabu. Pa ni Kabu nije bilo lahko porušiti, jer muslimani su još bili jaki, hilafet je još bio. Znači, vodstvo, jedinstveno vodstvo muslimana, jedan predsjednik, jedan halifa, jedan emir, zapovjednik, bio je nad muslimanima, pa nije bilo lahko porušiti Kabu. Jer ako bi se Kaaba porušila, svi bi muslimani odjednom skočili da je brani. Pa su razmišljali, hajde da im probamo namaz upropastiti, uništiti namaz, da se ne okupljaju 5 puta dnevno po džamijama, pa i to nije uspjelo. Pa su rekli, hajde u vjerovanje njihovo da ubacimo neke stvari koje su neispravne, da ih skrenemo sa tog njihovog puta. Uspjeli su nešto malo da urade, međutim ogromni dio umeta nije htio ni to da prihvati, da se povinuje ni tim stvarima. Neki su skrenuli, a neki, alhamdulillah, ostali su čvrsti i pravi. Pa su onda opet rekli, ni tu nismo uspjeli. Pa su našli da je najlakši način da se sruši hilafet, da se uništi jedan narod, isti način preko koga su uništene i prijašnje civilizacije, kao što malo čas rekli smo, a to je
da se uništi preko žena, odnosno preko nemorala, da žene skinu svoje hidžabe, da žene skinu svoju šerijatsku odeću, da se upuste u nemoral i onda ljudi da krenu za njima, da zapostave Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, pa im je to uspjelo za rukom i tu su uspjeli da unište hilafet. Znate, kažu, kad su iskušavali i probavali muslimane u Španiji, da li je vrijeme da se udari na muslimane u Španiji ili nije, da li je vrijeme da se muslimani protjeraju iz Španije ili nije, oni su slali djevojke do tih graničnih područja, pa bi te djevojke uz muziku plesale i pevale, pa su govorili, sve dok muslimani ne prilaze ovakvim skupovima, nije vrijeme da se šta povrati Španije, da se muslimani protjeraju iz Španije. Pa kad su muslimani počeli da prilaze tim njihovim skupovima i da slušaju pjevačice i da gledaju kako igraju muziku i tako dalje, onda su rekli, sad je vrijeme da napadnemo ove pogranične dijelove i da ove ljude isteramo i da ih potrijebimo iz Španije, i tako su i uspjeli. Kaže Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nisam ostavio za ljude nakon mene teže iskušenje, veće iskušenje od žena. Nema nije ni glad, nisu ni ratovi, nisu ni bolesti, nisu ništa drugo, što god padne na pamet, nije opasnije od žena. Zato je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kad govori u suri Yusuf o ženama, kaže inne kejde hunne adi, njihove spletke su ogromne, jake, velike, strašne. A kad govori o šeitanu, pazite, o šeitanu koji ima milijarde godina iskustva, kaže šeitanove spletke su slabe. Šeitanove spletke su slabe. A spletke žena, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, su jake i one su vrlo opasne po ljude. Zato i rekao smo Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem upozorava, kad se pokvari taj dio ummeta, polovina ummeta, taj ženski dio ummeta, kad se pokvari, kad ostavi hidžab, kad krene putem nemorala, kad krene nizbrdo, čekajte da će se i ovaj drugi dio ummeta pokvariti. Ali vi znate, hvala Allahu gospodaru svih svjetova, posljednjih godina, kako kod nas, također i kod Arapa, vraća se svjetlost, vraća se ummet Allahovoj vjeri, vraća se omladina na prvo mjesto, kao što vidite među vama, pogledajte pa ćete vidjeti da li ima više stari ili mladi, gdje su stari, a šta je sa omladinom. Znači, omladina se vraća Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri i to nije samo u ovoj džami, i to nije samo u Sandžaku, i to nije samo u Bosni. Isti takav slučaj kod Arapa, kod Turaka, kod Pakistanaca, kod svih drugih muslimana širom svijeta, omladina se vraća Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri i to će, ako Bog da, inšala, ponovo učiniti da se nur, da se svjetlo šerijata, svjetlo islama vrati. Također veliki broj sestara, mladi sestara, djevojaka, prihvata šerijatsku nošnju i molimo Allaha gospodara svih svjetova, kad budemo spominjali ove osobine, kako kaže šejh, ove osobine nisu samo specifične za žene, tu zajedno u dosta tih osobina učestvuju i muškarci, ali žene, kao što rekao smo, polovina ummeta i mora nositi polovinu istih svojstava kao što nosi i čovjek, da bi taj ummet bio kompletan. Kaže šejh Husein Jakub, dok je žena sjedela kao kraljica u svojoj sobi, dok je svojom desnicom ljuljala svoje dijete, levicom je rušila nevjerničke prijestolje po svijetu, jer to im je bilo najteže i to im je bilo najopasnije. Dok su žene odgajale svoju djecu na ispravan način, dok su žene svaki put kad bi uspavljivale svoju djecu, učile svojoj djeci kuranske sure, govorile im ili pričale im o hadisima Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pričale im o predajama koje su vezane za Omera, za Halida, za Bilala, onda je ummet napredovao.
i svaka žena u svojoj kući odgajala halifu. Ona ga je pripremala, to dijete koje je odgajala, ona je pripremala da ono bude halifa, da ono bude taj najbolji čovjek umetu koji će da povede umet. Pa kažu, ako Allah ne bude odredio da on bude halifa, glavni, vrhovni, bit će halifa jednog džemata, bit će halifa svoje porodice, bit će halifa u svojoj kući i upravljaće ispravno svojom kućom, odnosno svojim domom. Također, žena treba da zna da je ona prva koja je primila islam nakon Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i da to ljudi ne smiju da zaborave, da je žena nakon Allahovog poslanika Hatidža radijallahu anha prva prihvatila Allahovu vjeru, i to je ponos ženama. Također treba žena da zna da je Allahov poslanik, kad je upitan koga najviše voliš, Allahov poslanik, šta je rekao? Aishu radijallahu anha. Također, znači, najvoljenija osoba Allahovom poslaniku bila je Aisha radijallahu, opet žena, kažemo, žena treba da je ponosna što zauzima takvo mjesto kod muslimana, odnosno u ummetu. Također, kad se pominje ko je prvi taj koji je ispustio dušu na Allahovom putu, ko je prvi šehid u islamu, opet se kaže, žena je ta, odnosno Sumeja, koja je i prije ljudi zaslužila nagrade šehadeta, nagrade onoga koji je preselio na Allahovom putu, subhanahu wa ta'ala. Također, kao što rekao smo, kaže šejh, čafiri, odnosno nevjernici ili nemuslimani, pokušavaju da spriječe našim majkama, našim hanumama, našim sestrama i čerkama da rađaju Omere, da rađaju Halide, da rađaju one koji će povratiti cijaj ummetu, jer danas su naše sestre, majke, hanume zaokupljene stvarima kojima ne smiju da budu zaokupljene, a to su razne serije, razni filmovi, razni načini življenja, kao što je čovjek kod zapadnog sistema, i onda one umjesto da odgajaju svoju djecu na islamski način, one pokušavaju da uvedu taj zapadni život u svojim domovima, u svojim kućama, i onda se stvara poremećaj. Kaže na kraju šejh, uspjeli su da unište ženu onog trenutka kad su žene proglasile emancipaciju u Egiptu, kad su se javno okupile i skinule svoje marame sa glava, kad je ušla Engleska, zauzela Egipat, i onda žene su javno izašle na trg koji se zove trg Tahrir, ili trg emancipacije ili oslobođenja, gdje su žene javno izašle i pobacale svoje marame sa glave i otkrile se i počele da oponašaju evropske žene. To je bilo davno, znači to nije bilo juče, prekjuče, to je bilo prije stotinama godina, kad su uspjeli da poruše, znači, tu ličnost žene. Zato i kaže šejh, sada ćemo spomenuti neke od odlika sa kojima treba da se okiti svaka vjernica da bi zaslužila da bude sledbenica Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da bi zaslužila da joj Hatidža bude majka, da bi zaslužila da joj Aisha bude majka, da joj Zejne bude majka, to su žene Allahovog poslanika, na koje treba da se ugledaju naše sestre, majke, hanumi i tako dalje. Na prvom mjestu, ovo je osobina koju treba zajedno da učestvuju, da posjeduju ljudi i žene, a to je da se čuvamo širka ili nevjerstva, da žena mora da nauči osnovne stvari Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, mora ispravno da obožava Allaha, i tu čovjek mora da pomogne svojoj ženi da shvati da u kuću ne smije da se drži ni plavo oko, niti smiju da se drže razne brojnice, niti smije žilet poviše vrati, niti smije britva u bešiku kod bebe, niti smije da se drže neke brojnice ili razne druge stvari, da se neko oslanja na nešto drugo mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Žena mora da shvati da je ispravno vjerovanje ključ dženneta, sve drugo neka radi, neka oponaša
žena Allahovog poslanika u potpunosti, ako ne vjeruje ispravno, neće postići taj stepen, odnosno njen trud biće bačen i njen trud biće upropašten. Također, žena treba da zna da ne smije da ponaša nevjernice, da ne smije da obilazi kaburove, da mora da bude od onih koje trpe na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu i mora da se, kao što rekao, striktno oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Došla je žena Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, pa je rekla Allahov poslaniće, ja imam bolest kod nas poznata kao padavica. Malo ili s vremena na vrijeme pogodi me ta padavica i padnem, izgubim svijest. Pa se događa kad padnem, otkrijem se, Allahov poslaniće. Desi se nekad padnem na ulici, nekad padnem na pijaci, nekad padnem u svojoj kući, izgubim svijest, pa onda u tom trenutku, ne znajući šta radim, dogodi se pa otkrijem neki dio svoga tijela. Moli Allaha da me izliječi. Pa reče Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: O Allahova robinja, ako hoćeš, molit ću Allaha da te izliječi, a ako budeš strpljiva, Allah će ti za to podariti džennet. Pa izaberi šta hoćeš. Kaže Allahov poslanik, hoću džennet. Ali moli Allaha, kad padne, da se ne otkriva. Moli Allaha subhanahu wa ta'ala, kad izgubim svijest, da ne otkrivam svoj dio tijela, da na takav način ne zaslužujem ili da se ne sramim pred osobama, naročito pred ljudima, da ne otkrivam svoje dijelove tijela. Zamislite sad žene koje su normalne, zdrave, koje nisu iskušane ovakvim bolestima, a uopšte ne razmišljaju da treba da se pokrivi, ne treba i kako treba da se nosi. Ova bolesna žena razmišlja u trenucima svoje najteže bolesti da se ne otkrije. Neka svaka sestra, majka, ćerka razmisli može li Allah subhanahu wa ta'ala i njoj dati automatski dogovori od iste bolesti pa da bude iskušana s ovim velikim iskušenjem. Zato čovjek treba da moli Allah subhanahu wa ta'ala za afve wal afije, da moli Allah za zdravlje i da ga Allah sačuva iskušenja koja ne može da podnese. Također, šejh kaže, muslimanki pravo je, mora da bude zadovoljstvo u namazu. Mora da bude zadovoljstvo u namazu. Ne smije namaz da obavlja samo koliko da skine teret sa leđa ili obavezu sa leđa, već mora da osjeti slast, skrušenost u namazu, jer kako kaže Allah poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, sreća moga oka ili moja sreća je u namazu, da čovjek ili hanuma, naša vjernica o kojoj govorimo, da bude srećna dok obavlja namaz, da ne bude ovo obavljan radi čovjeka, ovo obavljan zbog toga ili nešto drugo, već da napravi takav ambijent kad pristupi namazu, da se odmori i da moli Allah, gospodara svih svjetova, da joj da osjeti slast, lepotu namaza. Također, kaže šejh, žena mora da se okiti lijepim ahlakom, da bude voljena na prvom mjestu od svojih roditelja, od svoga muža, od svoje djece i cijele zajednice, da bude plemenita, da bude čestita, da njene osobine budu one osobine gdje se spominje da yuthiruna ala anfusihim, daju prednost drugima nad sobom, i da im bude osobina da hrane druge kad zavlada glad ili koji nisu u mogućnosti da se obskrbe, da se prehrane, da te žene razmišljaju da hrane druge, da im u tome primjer bude naša majka Zejneb, koja je bila majka sirotinje, koja je bila majka siromaha, koja je najviše udjelivala od žena Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također, da bude od žena koje će prihvatiti nasihat. Kad ih neka druga žena ili sestra ili njen muž, čovjek, neko da je posavjetuju, da im to ne bude teško, već da se zahvale na tom nasihatu. Svaki Allahov rob,
kad mu neko puti nasihat, treba da zahvali čovjeku da te Allah nagradi što si me upozorio, što si mi skrenuo pažnju, a ne da osjeti u svom srcu da mu je teško za to što ga je neko posavjetovao. Također, da uči, proučava šerijatsko znanje, da se bori da bude od onih koje će poznavati halal i haram, da ne ulazi u sumnjive stvari. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, učinite ili napravite između vas i harama zastor sa halalom. Ono što vam je sumnjivo, što se bojite da ne upadnete u haram, ne uradite stvar koja je 100% halal. Izbegnite onu stvar koja je haram, ostavite. Također kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, el halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Halal je jasan, haram je jasan. Ono što je između toga, to je sumnjiva stvar. To je sumnjiva stvar, pa onda stoji da Allah kaže klonite se ti sumnjivi stvari. Također, kaže šejh, žena mora da ima kutak svoj gdje može da se osami sa Allahom subhanahu wa ta'ala, pa umjesto da se jada svojim roditeljima, da se jada svome suprugu, da se jada svojim drugaricama, da svoju muku i svoj jad iznese Allahu subhanahu wa ta'ala. Da se osami s vremena na vrijeme u svojoj kući, u svojoj sobi i da iznese svoje probleme Allahu subhanahu wa ta'ala. Kad žena vidi sestru ili djevojku, muslimanku koja je iskušana, koja nema na sebi šerijatsku odeću, da zamoli Allaha subhanahu wa ta'ala da je Allah uputi, da je odmah ne odbije, da je ne otjera, da je ne prokune, nego da šta, da se sjeti, kako kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, كَذَلِكَ كُنْتُ مِنْ قَبْلُ فَمَنَّ اللَّهُ عَلَيْكُمْ. Takvi ste bili od prije, pa je Allah učinio svojom dobrotom, Allah vam je dao svoju dobrotu, pa vas je Allah subhanahu wa ta'ala uputio. Darovao vas je Allah uputom. Ne zaboravite kakvi ste bili, kakve ste bili ovo sestre, pa je Allah subhanahu wa ta'ala učinio, pa vas je uputio, to nije mogao niko drugi bez Allahove subhanahu wa ta'ala upute i bez Allahove subhanahu wa ta'ala dozvole. Također, mora da odgoji svoju dušu, da je tera, da čini dobra djela, a ne da bude duša odgojena, da žudi za ružnim djelima i da se dužudi za onim što je haram. Također, kad joj dođe neka od sestara pa joj nešto potraži, da im izađe u susret i da zatraži od Allaha subhanahu wa ta'ala da Allah sačuva siromaštva. Da Allah sačuva siromaštva, jer kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da se sjeti, znači ta sestra, kad hoće da pomogne drugoj sestri, da se sjeti da smo svi siromasni, kad je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u pitanju, da smo svi ovisni o Allahu subhanahu wa ta'ala, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ja ibn nasu, entumul fuqara'u ila Allah. O ljudi, znajte da ste vi ovisni o Allahu, da ste vi siromasni, koji traže ili kojima je Allah subhanahu wa ta'ala i Allahova blagodat potrebna, pa odmah se čovjek sjeti da je i on siroma koji danonoćno traže od Allaha, onda će se lakše i odlučiti da udijeli na Allahovom putu subhanahu wa ta'ala i kao što rekao, da Zeynep, žena Allahova, bude žena Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi sallam, bude uzor sestrama kad je udjeljivanje na Allahovom putu u pitanju, jer kao kaže Allahov poslanik, prva žena koja će preseliti nakon mene je ona koja ima najduže ruke. Koja ima najduže ruke, pa su žene Allahov poslanika pomislile da se to odnosi na dužinu ruku, pa su merile ruke, pa su vidjeli da je Zeynep prva preselila, pa su rekli nije to bila dužina ruke, nego žena koja je najviše udjelivala na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu. Kad je u pitanju da ona traži od drugih, pazite, prije je bilo kad je neko potraži ili sestra koja je potraži da je izrađe susret, a sad stoji tačka da se ona sustegne koliko je u mogućnosti da ne traži drugi. Da se sustegne, odlika vjernika jeste da ne proste, da ne traže kod drugih do posljednjeg trenutka.
da ne ovise o ljudima, da se ne ponižavaju, to je poniženje kad čovjek dođe i traži čovjeku i Allah subhanahu wa ta'ala ne voli da se mu'min ponižava, da ide da traži kod drugoga, kaže Allah subhanahu wa ta'ala kad opisuje te prve generacije, يَحْسَبُهُمُ الْجَاهِلُ أَغْنِيَاءَ مِنَ التَّعَفُفِ. Onaj koji ih ne poznaje te prve generacije, pomislio bi da su bogataši, koliko su se oni sustezali. Koliko su se oni sustezali, nekoliko dana bi trpeli, ne bi šta, ne bi prosili ili ne bi jeli, ali ne bi tražili drugi. Nekoliko dana bi sustezali da ne jedu, a ne bi prosili i ne bi tražili od drugih. Navodi se da je Džabir bin Abdullah, jedan od ashaba, spomenuo vrlo zanimljivu priču u kojoj stoji da ih je Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslao oko 300 ljudi u jednoj izvidnici, u jednoj borbi. I kad su otišli, kad su udaljili od Medine, imali su vrlo malo hrane. Pa se navodi da im je vođa koji je bio tad emir davao samo dnevno po jednu guru. Pa su pitali ovog ashaba, dobro, šta ste radili s jednom kurmom? Čovjek sad, kad je najistitiji, kad pojede 2 kila pečenja, može da pojede još nekoliko urmi. Šta ste radili sa pojednom kurmom? Kaže, držali bi je po cijeli dan usta, ne bi jeli, nego bi sisali polako onu tečnost iz nje i pili bi pomalo vode u tu urmu i to bi nam bio dnevni obrok. Zamislite to siromaštvo, zamislite kako i oni su išli da ratuju, da se bore na ovom putu, a u takvom teškom stanju i tako iznemogli od gladi. Također se spominje da vjernica mora da čuva imetak svoga muža, da bude zadovoljna sa onim što njen muž udjeljuje, što udjeljuje na nju ili onu pitanju i od onoga što je muž kupuje i što je muž priuštava kad je u pitanju ovaj dunjaluk ili dunjalučke stvari. Da ne treba da bude pokretna, da ne treba da uzima previše nego što je potrebno. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala, prave vjernike da opisuje, spominje da su to oni koji niti se rasipaju, a niti su previše stegnuti. Niti se rasipaju, niti previše znači žive teškim, siromašnim životom, nego drže sredinu između toga. Svaki vjernik treba da živi, znači, tom sredinom ili po toj sredini. Također, vjernica ne smije da moli Allah, odnosno da proklinje protiv sebe, protiv svoga muža i protiv svoje djece. Da uči tove, znači da proklinje, da moli Allah protiv svoga muža, Allah te ubio, Allah te proklao, Allah te radio ovo, Allah ti dao ono i tako dalje, protiv sebe također ili protiv svoje djece. Već vjernica i kad joj sve to ne ide kako ona zamišlja da treba da ide, opet mora da sabori i da moli Allah subhanahu wa ta'ala da Allah popravi stanje njenog muža, stanje njene djece. Također, mora da učini da njena sreća bude u vjeri i činjenju dobrih djela, da i ne bude sreća u imetku, da i ne bude sreća u prostranoj velikoj kući. Nekad žene pogriješe, nekad žene misle da je mnogo dobro kad čovjek ima veliku kuću, pa kad počne da namiruje, onda već je bolje da je bila manja. A kad treba da se odada, zamišlja ako ima spratova, 2-3 sprata, ja bolje, dobro, se baš odada. Pa ako treba da čisti, ja ne mogu da izdržim, ja ne mogu sve ovo i tako dalje. Treba čovjek, odnosno sestra, da bude skromna, da njena sreća bude u vjeri, a da ne bude u prostranoj ili velikoj kući. Također, treba ovdje čovjek i žena isto kaže, treba da bude stalno spremna da sretne svog gospodara, da bude spremna za susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Svakog trenutka da iščekuje smrt. Jer insan koji svakog trenutka razmišlja da može da preseli,
koji svakog trenutka razmišlja da mu je smrt bliža nego žila kucavica, takav se ne upušta u grije. Takvom dunjalu ništa ne znači. Takvom milijarde da mu ponudiš ništa mu ne znači. Zato što on zna šta, da sve to brzo prestane i da sve to brzo ode, a treba za sve to polagati račun pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Jedan od božnjaka je rekao, ako novac i bogatstvo zaradiš na Allahu, pripremi se da odgovaraš Allahu subhanahu wa ta'ala, da daje dževab za taj novac, a ako ga zaradiš na haram, džehennem, neka ti bude prebivalište, da spremi se za džehennem, za halal morat ćeš da polažeš račun, pa hoćeš li proći ili nećeš, a za haram ti se zna kako ćeš ili šta će ti biti posljednje odredište, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, وَتَقُوا اللَّهَ وَعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ. Bojte se Allah i znajte da ćete ga susrest i to brzo. Da ćete Allah subhanahu wa ta'ala susrest i to brzo. Također, ne smije da se raduje kao dragostavljena lukom, pa makar imala vlast kao što je bila vlast Sulejmanova. Makar imala vlast kao što je bila vlast Sulejmanova, ta vlast ne smije da odvrati, ovdje se isto odnosi za čovjek i za ženu, da ih odvrati osjećanje na Allah subhanahu wa ta'ala. Također, žena mora da tačno zna kad će neko doći i da zna kad će otići kod nekoga. Da ne bude dano-noćno pomahala. Da ne bude dano-noćno iznad svoje kuće. Svaki dan hoće negdje doći. Svaki dan najpreće da se spremi za mahalu tako da je, već mora da iskoristi svoje slobodno vrijeme na najbolji način sa svojom djecom, da odgaja svoju djecu, da pomogne svoje djeci, da ne razmišlja puno o posetama. I kažem ponovo, i kad je u pitanju gdje dolaze druge žene, treba da se najave i muslimani i muslimanke, ne smiju da se ljute. Ako se nekom najave, pa neko kaže zauzet sam, ne mogu sada te primiti. Imam neki posao koji je neodložan, ne mogu sada te primiti. Nije sramota, niti je grahota. I čovjek ne smije, niti muslimanka smije da se naljuti. Također, kao što rekao smo, mora da odgaja svoju djecu na najbolji način, da ta djeca budu primjer i da ta djeca budu budući vođe ovog umeta, ovog našeg naroda. Također spominje, kad vidi ženu koja je starija od nje po godinama, da kaže Allahu dragi, ova žena, ovdje se odnosi na skromnost, da kaže Allahu dragi, ova žena ima više dobrih dijela od mene. Starija je u godinama i više je dobro učinila od mene. A kad sretnem mlađu ženu, također čovjek, kad sretnem mlađeg insana, da kaže Allahu dragi, ovaj mlađi ima manje grijeha od mene. U svakom slučaju, bio neko stariji ili mlađi, da se čovjek ne ponese, da se ne uzvori, da kaže ja od ovoga starije ima manje grijeha. Od ovoga mlađeg ja sam bolji, više sam ibadetu, nego suprotno. Suprotno, da uvijek sebe spusti, da ne dozvoli da se uzoholi. Također spominje šejh, kad žena Allah joj da mogućnosti, pa kupi neku skupocjenu stvar, neki nakit koji je skupocjen, vrijedan, da ne iznosi to među ženama. Da ne iznosi to među ženama, kaže šejh, puno puta se dogodi, sjede pored nje žene koje jedva za hljeb skupljaju, a kamoli za taj dragoceni nakit. Pa će onda očima joj pojest taj nakit ili očima će pokušati nešto što su one ljubomore, što su one već za to što bi i one željele, a nemaju. Da ne izaziva tugu kod drugih žena, da ne izaziva nezadovoljstvo životom kod drugih žena, već kad joj Allah da neku blagodat i mogućnost da to prikrije i zadrži za sebe. Ako nije u stanju da pomogne drugima, nemoj da ih izaziva, da preziru i da budu nezadovoljne svojim životom. Kaže šej, naročito kad žena dođe u džamiju, nemoj da koristi posebne skupocjene ukrase, jer ona nije došla na modnu pistu, već je došla kao fakir, kao siroma, da se obraća Allahu subhanahu wa ta'ala i da traži od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, a nije došla da prikazuje svoj skupocjeni nakit.
nego kad joj Allah subhanahu wa ta'ala da, kad dobije neku odjeću, da se seti, da se sveti miskina i fakira i da utjeri na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu, jer kaže uzvišeni Allah, nećete postići dobročinstvo dok ne budete udjelivali od onoga što vam je najdraže. Dok ne budete davali od onoga što vam je najdraže. I posljednja tačka za noćas, a i sljedeći put će biti isti ders vezan za žene, odnosno ove tačke da završimo, pa eto, bilo bi lijepo da se pozovu sestre, da obavijestite, znači sestre Hanumi, tako da je ders vezan za njih, ostale više od 50 tačaka, znači ima puno koje nismo spomenuli. Kaže, za noćas posljednja stvar jeste kad je zaprosi ili je zatraži pošten, pobožan čovjek, da prihvati, da ne bude od onih koje gledaju lepotu, da ne bude od onih koje gledaju bogatstvo, da ne bude od onih koje gledaju dunjalučke stvari i dunjalučke izazove, već da na prvom mjestu bude vjera, poštenje i da bude njegov ahlak ili moral. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada vam dođe vjernik lijepog ahlaka, pa zatraži vašu ćerku ili zatraži da ga oženite, nemojte ga odbiti. Ako ga odbijete, nastaće nered i fesad po zemlji. Nastaće nered i fesad po zemlji. Ako se sjećate, govorili smo kad je Mubarek, Abdullah ibn Mubarekov otac, znači Abdullahov otac, zvao se Mubarek, pa kad ga je upitao njegov gazda, šta mi preporučuješ? Kako da udam svoju ćerku, ona je stasala za udaju, a ja ne znam kome te dam. Šta mi ti preporučuješ? Pa mu reče ovaj Mubarek, on je bio crni rob, međutim bio posebno pobožan čovjek u tom njegovom vremenu. Pa mu kaže, prijašnji Arapi, predislamski Arapi, gledali su porijeklo. Ako je jaka porodica, ako ima dosta članova, ako su poznati, oni su davali svoje djevojke takvim ljudima. Jevreji su gledali novac, pa ako je bogat, oni daju svoje ćerke bogatašima. Kršćani gledaju lepotu, pa ako je lijep, daju svoje ćerke za lijepe ljude, ne gledaju ništa do ovoga. A muslimani gledaju da čovjek bude vjernik, ništa drugo ne interesuje. Daš lijepom čovjeku, Allah mu dade neku bolest, pa se sve to preokrene. Allah mu da neki ufal, pa se sve to preokrene. Sutra dan ispadne drugačiji. Daš mu, daš bogatašu, dogodi se on propadne, sve mu to ode. Šta si uradio? Ništa. A kad daš za vjernika, nadaš se da u ime Allaha to nikad neće propast i da će to ostati ta njegova vrijednost do sudnje i dan. Molim Allaha gospodara sa svjetova da se naše majke, sestre i ćerke okite ovim osobinama i osobinama koje ćemo kod Bog inšala sljedeće nedelje spomenuti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ala qawmi min nufusi, ala qad darba sifani, rawajat lil mauti sirran, bayna ahrashi dhalali.